Na kafić Astorija u Palama noćas je bačena eksplozivna naprava. U eksploziji nije bilo povrijeđenih, rekla je portparolka Centra javne bezbednosti Istočno Sarajevo Danka Tešić. Tešićeva je navela da je od eksplozije na objektu pričinjena materijalna šteta. Nezvanično lokal se nalazi u vlasništvu Duške Škobo, supruge Miroslava Škobe, kontroverzne ličnosti koji je odranije poznat policiji. Sa lice mjesta izuzeti su tragovi i dokazi koji će biti poslati na vještačenje da bi se utvrdilo tačno o kojoj eksplozivnoj napravi se radi. Operativni rad je u toku i policija preduzima sve potrebne mjere i radnje na identifikaciji izvršioca ili izvršilaca krivičnog djela izazivanja opšte opasnosti.